posle Kikinde, Leskovca, evo Uba, došli smo i u Zaječar, tradicija se nastavlja. Svakako, zadatak ovih malih sajmova sporta jeste da se lokalni klubovi na teritoriju u kojoj se prave mali sajmovi sporta predstave deci, da upravo ta deca u nekom budućem periodu počnu da treniraju i uđu u sistem sporta. Ovo su, ajde, preduslovi za neki veliki sajam sporta koji ove godine održavamo od 22. do 24. novembra u Beogradu. Gde god možemo, mi svakako pokušavamo da u vidu opreme, odnosno lopti, pomognemo svim školama na teritoriji gde održavamo male sajmove sporta. Danas smo podelili 15 kompleta u nadi, naravno, da će pomoći u aktiviranju mladih članova u školama.